Najteže oboljeli pacijenti u Federaciji Bosne i Hercegovine i dalje čekaju na sistemsko rješavanje svojih dugogodišnjih problema. Iz dana u dan sve ih je više, liste čekanja sve su duže, a za njihovo liječenje do kraja ove godine u Federalnom fondu solidarnosti neophodno je osigurati čak 70 miliona konvertibilnih maraka. Sredstva bi se mogla namiriti kroz rebalans federalnog budžeta, a da li će se to zaista i desiti, preostaje nam da vidimo. O tome u našem otvorenom radijskom programu razgovara sa Enidom Glušac, predsjednicom udruženja oboljelih od raka dojke Renesansa. Enida, želimo vam dobar dan. Dobar dan vama, vašim slušateljima i hvala vam na pozivu. Više od 1500 pacijenata nalazi se na listi čekanja kako za lijekove, tako i za određene medicinske usluge, od toga su većinom onkološki. Situacija je zaista alarmantna. Tačnije, zaključno sa 30. septembrom 2023. godine 1771 pacijent čeka na određene medicinske usluge i na lijekove. Od toga znači 1023 pacijenta čekaju za skupe lijekove koje su u stvari zakonom oni trebaju da ih prime, jer svi mi u stvari redovnim doprinosima odvajamo za zdravstveno osiguranje. Evo, i svih udruženja govore da vlada federacije više od 20 godina ne ispunjava svoj dio obaveze, te je upravo to i razlog zbog kojeg je ovaj problem eskalirao. Gdje i na koji način se ta obaveza ne ispunjava? 2002. godine formiran je fond solidarnosti koji je trebao da se finansira iz dva izvora. Jedan izvor je putem doprinosa od svih poreznih obveznika, a drugi izvor jeste vlada federacije koja je trebala da uplati istu onoliku sumu koja se skupi putem doprinosa od poreznih obveznika. Međutim, samo prve godine je taj zakon ispoštovan. Sve naredne godine, znači preko 20 godina poslije, vlada uplaćuje manje od 20% za fond solidarnosti, odnosno Zavod zdravstvenog osiguranja i reosiguranja, tako da je sada dostigla dug od enormnih 1,5 milijardu konvertibilnih maraka. Mi smo išli, naš četiri udruženja, reumatoidni artritis, melanom prostata i udruženje oboljelih od karcinoma dojke, zajedno sa Centrom civilnih inicijativa i uz podršku svih ostalih udruženja pacijenata, pravili smo pregovore i razgovarali smo i sa federalnim ministarstvom zdravstva, sa premijerom. Upoznali smo sve sa problemom sa kojim se suočavamo, mada oni kao neko ko je na vlasti trebali bi već i da znaju sa čime se suočavaju njihovi sugrađani. Nadali smo se da će naći rješenje, međutim, mene je danas pokosila vijest koju sam pročitala na portalima, a to je da je vlada federacije podigla kredit od 55 miliona eura i da će se taj kredit uložiti da se izmire dugovi određenih medicinskih ustanova, najviše sveučilišne bolnice u Mostaru. Znači, umjesto da se novac preusmjeri za spašavanje života naših sugrađana, oni novac usmjeravaju na dugove koje su napravili. Znači, ja danas ne znam više šta da vam kažem. Mene je, vjerujte, toliko razočarala ova vijest da stvarno više nemam riječi. S obzirom da se očekuje, kako ste rekli, da broj oboljelih poraste za 30%, te će za narednu godinu biti potrebno oko 150 miliona konvertibilnih maraka, vi ste ponudili sistemska rješenja kako se isti problem ne bi ponovio i naredne godine. Na što se ta rješenja odnose? Pa mi ne želimo da svake godine ponavljamo istu stvar. Na kraju krajeva, u situaciji u kojoj smo danas, mi se ne borimo samo za 1771 pacijenta koji je na listi čekanja, borimo se za 2 miliona ljudi koji danas sutra mogu doći u istu situaciju u kojoj smo mi sada. Postoji masa načina gdje bi se moglo naći rješenje. Kao prvo, to je preventivni, obavezni rani screening, preventivni pregledi gdje bi
ljudi, ukoliko se ne odazovu, snosili određene sankcije. Jer karcinom dojke, svi karcinomi, mnoge bolesti, ukoliko se otkriju na vrijeme, prvenstveno može se spasti život. A osim toga, njihovo liječenje u tom slučaju traje kraće, brže se oporavi, brže postanu koristan član društva i samim tim manje koštaju državu. Znači, ti preventivni pregledi bi uveliko pomogli. Ukoliko nemamo dovoljno kapaciteta da se rade obavezni preventivni pregledi i rani skrininzi, mogu se uvrstiti privatne klinike na Zavod zdravstvenog osiguranja, što bi bilo veliki pomak i što bi bila velika olakšica za cijelu državu. Zatim, recimo, od 28 evropskih zemalja, četiri zemlje imaju istu stopu PDV-a na uvoz lijekova kao i na uvoz svega ostalog. Među te četiri zemlje je, nažalost, i Bosna i Hercegovina. Tri države imaju nultu stopu PDV-a na uvoz lijekova, što je ono za svaku pohvalu, a ostalih 21 država ima manju stopu PDV-a na uvoz lijekova. Što znači, Bosna i Hercegovina spada u onu najgoru kategoriju gdje su lijekovi imaju istu stopu PDV-a kao i sve ostalo. Osim toga, trebao bi se promijeniti i zakon o javnim nabavkama. Mislim, medicinske, farmaceutske kompanije nude tu mogućnost u zemljama regiona. Recimo, ako zavod kaže imaju određeni broj pacijenata, ali mogu platiti lijekove, recimo, samo za 50 pacijenata, onda farmaceutske kompanije pristaju na to da za svakog narednog pacijenta lijek daju besplatno. Međutim, našim zakonom o javnim nabavkama je zabranjeno to da se na taj način doniraju lijekovi, da ne bi došlo do zloupotrebe doniranih lijekova. Međutim, to nekim drugim zakonima se može spriječiti. Tako da postoji masa mogućnosti gdje bi se moglo nešto uraditi, gdje bi se moglo uštediti novac, a na kraju krajeva ovaj zakon o finansiranju Fonda solidarnosti nismo donijeli mi pacijenti, donijela ga je vlada federacije i vlada krši svoj zakon koji su oni donijeli. U svakom slučaju, da zaključimo, da su preventivni pregledi mnogo, mnogo jeftiniji nego, recimo, liječenje jednog onkološkog pacijenta koje je koštao 40 do 200 hiljada konvertibilnih maraka. Kako se vi u međuvremenu snalazite? Umiremo. Znači, bukvalno ljudi nam umiru. Ja želim da osvijestim javnost i da kažem da je ovo afera, vjerovatno afera stoljeća. Mi u Bosni i Hercegovini nemamo registar oboljelih ni za onkološke pacijente, ni za bilo koje druge pacijente, i ja sam se dugo pitala zašto je to tako, jer nije toliko komplikovano napraviti registar oboljelih. Tek sada sam shvatila da se napravi registar oboljelih, onda bi se znalo tačno činjenično stanje koliko je ljudi umrlo nemarom, odnosno zato što nije moglo doći do lijekova. Tako da nikome nije u interesu da se napravi registar oboljelih u Bosni i Hercegovini, i vjerovatno da možemo doći do podataka, vjerovatno bi isplivala i činjenica da je umrlo na listama čekanja više ljudi nego što je umrlo u koroni. Strašno. Najavili ste izlazak na ulice, štrajk glađu. Ja bih htjela reći da taj izlazak na ulice nije baš toliko pametan potez, jer štrajk glađu za nas onkološke pacijente i za sve ostale pacijente koji su, može biti koban, ali nama ne preostaje ništa drugo, i želim da javnost zna da smo mi satjerani u čošak i da nemamo šta drugo da učinimo nego da je to onaj očajnički čin koji ćemo na kraju vjerovatno i uraditi ukoliko se ništa ne poduzme. A na sastancima koje ste pomenuli, da li ste dobili kakva obećanja? Pa oni su nama obećali da će pronaći rješenje, i mi smo se zaista u jednom trenutku i ponadali. Međutim, sada kad je ovaj kredit podignut da se vrate dugovi bolnica,
ne znam više u šta da vjerujem. Da. Ništa, pratit ćemo situaciju, do tada vam želimo zaista dobro zdravlje, da se držite koliko možete. Hvala vam puno, hvala vam što na ovaj način skrećete pažnju i što upoznajete javnost sa problemima sa kojima se pacijenti nalaze, i ja bih samo da poručim da niko nije imun na bolest i da je svima nama bolest bliža nego kragna za vratom. Hvala vam još jedan put. Hvala puno, Anida, svako dobro. Bila je ovo Anida Glušac, predsjednica Udruženja oboljelih od raka dojke Renesansa.